Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 4. mart. Amerika i Ujedinjeno kraljevstvo podržavaju nastavak pregovora Beograda i Prištine i što hitnije formiranje zajednice srpskih opština. To su na sastancima predsjedniku Srbije preneli ambasadori dve države. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić poručuje prioritet Srbije očuvanje teritorijalne celovitosti. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak rekao je da je zajednica srpskih opština međunarodna obaveza Prištine koja postoji 10 godina, a ne nešto što je nedavno otkriveno i da takva zajednica neće uticati na funkcionalnost takozvanog Kosova, preneo je reporteri. Prema njegovim rečima postoje evropski modeli slični zajednici srpskih opština koji su ojačali funkcionalnost države, a ne oslabili. Jubilarni 30. Kopaonik Biznis Forum, koji će okupiti oko 200 govornika na 34 panela, 3 plenarne sesije i 4 specijalna događaja, počeće sutra na Kopaoniku, a predsjednik Saveza ekonomista Srbije Aleksandar Vlahović kaže da je centralnu temu ovogodišnjeg foruma otpornost ekonomije u neizvesnim vremenima, ključni izazovi za Srbiju i Zapadni Balkan, nametnulo krizno i rizično vreme u kome živimo. Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine pozvalo je registrovane proizvođače hleba da se do 5. marta prijave za kupovinu brašna po subvencionisanim cenama iz robnih rezervi i na raspolaganju su 32.000 tona brašna, a pekari koji se prijave mailom do nedelje u ponoć moći će da konkurišu i da prave jeftin hleb za potrošače, kaže pomoćnik ministra trgovine Žarko Malinović. Pekari imaju još 2 dana da se prijave za kupovinu brašna tip 500 iz robnih rezervi po subvencionisanoj ceni od 33 dinara po kilogramu. Policija će pojačano kontrolisati pojaseve i način prevoza dece od 6. do 12. marta. Pripadnici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova će tokom međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja, koja se sprovodi u 30 država članica organizacije Roadpol, posebnu pažnju usmeriti na kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa i načina prevoženja dece u vozilima. U toku prošle godine svega 48% poginulih vozača i 35% poginulih putnika koristili su sigurnosni pojas u trenutku saobraćajne nesreće. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 6. marta od 9 do 12.30 struje neće imati potrošači u Vojki u sledećim ulicama. Karađorđevoj od brojeva 16, odnosno 19, do brojeva 25 i 30 i ulica Stevana Popova od brojeva 1 i 2 do brojeva 8, odnosno 15. Također u ponedeljak u Vojki od 12 do 12.30 bez struje će ostati ulice Karađorđeva, Stevana Popova, Sestara Grujić, Baštovanska, Majur i Nikole Filipina. Dejan Majstorović, reprezentativac u basketu 3x3, nosilac olimpijske medalje i najbolji basketaš na svetskom prvenstvu, proglašen je sinoć za najboljeg sportistu sa teritorije opštine Stara Pazova za 2022. godinu, dok su odbojkašice Jedinstva, finalistkinje Nacionalnog kupa i polufinalistkinje Kupa izazivača, proglašene za najbolji kolektiv u 2022. godini u opštini Stara Pazova. Dejan Majstorović, reprezentativac u basketu 3x3, nosilac olimpijske medalje i najbolji basketaš na svetskom prvenstvu, proglašen je za najboljeg sportistu sa teritorije opštine Stara Pazova za 2022. godinu. Za svoje basketaško umeće na terenu Banovački maestro sinoć je u prepunoj pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, osim najsjajnijim priznanjem, nagrađen igrom oglasnim aplauzom prisutnih ljubitelja sporta. Naravno da sam presrećen da sam opet najbolji sportista opštine Stara Pazova i pre svega sam presrećan što sam mogao da delim salu sa svim našim sjajnim sportistima i stvarno mi je pravo uživanje da dođem na jedno ovakvo dešavanje. Na FIBA-inim intervjuima uvek govorim da sam iz malog grada Stari Banovci, tako da želim uvek da predstavim našu opštinu na najbolji mogući način
i mnogo sam ponosan da sam iz ove opštine. Odbojkašice Jedinstva, finalistkinje nacionalnog kupa i polufinalistkinje kupa izazivača, predvođene prvim trenerom Jovom Cakovićem, su najbolji sportski kolektiv u opštini Stara Pazova. Mlada ekipa koja piše novu istoriju staropazovačke odbojke i sporta opravdano je ponela epitet najbolje među najboljima. Pre svega bi se zahvalila opštini Stara Pazova koja svih ovih godina ulaže u nas i vidi i ceni taj naš trud i rad. Imponuje nam da budemo deo svih ovih ljudi, ovih sportista. A što se tiče nagrade, naravno da je prelep osjećaj i ovo nam je stvarno motivacija za dalje. Na ovogodišnjem proglašenju najboljih u oblasti sporta proglašeno je i pet najboljih sportskih ekipa i isto toliko pojedinaca, a uručene su i specijalne nagrade sportistima za doprinos sportu i ostvarene rezultate. Za najboljeg trenera proglašen je Marko Nikolić, trener ženskog odbojkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca. Najbolji sportski radnik je Živko Smuđa iz košarkaškog kluba Jadran. Najbolji profesor fizičkog vaspitanja je Ivana Marković iz gimnazije Branko Radić, a najbolji sportisti sa invaliditetom su članovi ekipe u streljaštvu Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem. Za najboljeg sudiju izabran je Goran Stevelić, internacionalni snuker sudija iz Nove Pazove, međunarodni teniski sudija Milica Savić iz Stare Pazove i košarkaški sudija Miloš Hadžić iz Stare Pazove. Za omasovljenje sporta nagradu je dobio Žok Mlados iz Nove Pazove sa armijom mladih odbojkašica. Najbolji pionir je rvač Aleksa Ćućus iz Nove Pazove. Najbolji kadet, šahistkinja Sara Mić i šestruka prvakinja Vojvodine, a najbolji junior, kickbokser Nikola Mikić. Nagradu za najbolje u školskom sportu dobila je odbojkaška ekipa gimnazije u Staroj Pazovi, koje su odbranile titulu prvaka sveta u Brazilu. Ova prestižna manifestacija se održava svake godine u prethodnih više od pola veka, a organizatori manifestacije su opština Stara Pazova i radio televizija Stara Pazova. Na sajtu RTV Stara Pazova možete pogledati kompletan spisak laureata po svim kategorijama. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove nisu uspeli sinoć da zabeleže novu pobedu u okviru 19. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Domaćin Radnički d.o.o. iz Kragujevca slavio je rezultatom 3:0. U narednom kolu Jedinstvo dočekuje Crvenu zvezdu 10. marta. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca u nedjelju dočekuju odbojkašice Inđije. Utakmica 19. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije igra se od 18 časova u hali Jedinstvo. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana u Srbiji će preovlađivati promenljivo oblačno vreme. U nedelju će biti uglavnom suvo uz umeren i jak severozapadni vetar, naročito u Vojvodini i na istoku Srbije, dok se od ponedeljka očekuje češća pojava kiše i lokalnih pljuskova. Sutra ujutru najniža temperatura od 0 do 5 stepeni, a tokom dana od 8 do 12 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje.